Ne samo frula, već i flauta može biti čarobna. U to su šiitsku publiku uverili učenici muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice sa odseka flaute, a iz klase Jelene Vlaović i Tatjane Miljković. Koncert u Šidu realizovan je kao plod dobre saradnje sa muzičkom školom Filipe Višnjić i kao priprema za predstojeća takmičenja. A ta saradnja traje baš dugi niz godina, a ova koncertna saradnja negde od 2014. Mi smo krenuli prvo koncert u njihovoj školi, pa smo prešli u biblioteku Simeon Piščević, evo sad smo došli ovde u galeriju i sad ne znam, valjda nebo je granica. Tako da nadam se da će ta saradnja živeti i narednih godina, ali tako. Istina je da se talenti rađaju, ali je veoma važno da u svom obrazovanju i usavršavanju učenici u sebe imaju dobre profesore koji ih formiraju u vrhunske izvođače. I na predstojećim takmičenjima očekuju se dobri rezultati, a o repertoaru koncerta u Šidu profesorka Miljković kaže: Predstavili su učenici iz dve klase flaute, iz klase Jelene Vlaović i moje klase Tatjane Miljković, učenici pripremnog razreda, osnovne škole, srednje škole i pet kamernih ansambla. To su deca koja se spremaju za predstojeća takmičenja i potreban im je javni nastup i ovo nam je odlično došlo u ovoj predivnoj galeriji da muziciramo pre nego što izađemo na takmičenje. Za naredna takmičenja pripremaju se i učenici muzičke škole u Šidu. Tim povodom 30. marta održan će biti koncert u galeriji slika Sava Šumanović, a nakon toga 6. aprila sledi školsko takmičenje Svirac u Šidu.